U dokumentu koji je potpisan precizira se preuzimanje podataka iz pravosnažnih osuđujućih presuda za državljane Bosne i Hercegovine, a koje su izrekli Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju i mehanizam. Upisom presuda u domaće evidencije, ti podaci će imati isto pravno dejstvo kao i oni uneseni po osnovu presuda sudova u BiH. Do sada presude Haškog tribunala i mehanizma nisu bile unesene u BiH krivičnu evidenciju, niti je Bosna i Hercegovina imala registar osuđenih lica. To znači da se haški osuđenici ne nalaze u krivičnim registrima policijskih i pravosudnih institucija u BiH. Cilj ovog memoranduma jeste da pravnim putem reguliramo način preuzimanja haške evidencije, haških osuda i da isto u ovu evidenciju dalje dostavimo nadležnim tijelima u Bosni i Hercegovini. Kao što znate, netko koji je osuđen za ratne zločine u Bosni i Hercegovini pred nadležnim sudom Bosni i Hercegovini ima upisanu takvu osudu u kaznenoj evidenciji, a međutim za netko koji je osuđen pred Međunarodnim sudom u Hagu nema. Na izradi dokumenta koji sadrži memorandum radili su predstavnici države Bosne i Hercegovine, entiteta i distrikta Brčko, a saglasnost je dalo i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Za međunarodni rezidualni mehanizam za krivične sudove, ustupanje pravosnažnih presuda i ispunjavanje ciljeva Ujedinjenih nacija. Moje prisustvo označava značajno poglavlje u procesu pozivanja na odgovornost i možda je to jedan od prvih poteza, ali pokazuje da se rad mehanizma ne okončava kad je neko osuđen na zločin. Ovaj memorandum će osigurati to da oni koji počine najveće zločine prema međunarodnom pravu snose posljedice svog djelovanja i posle odsluženja zatvorske kazne. Osobe u čiju krivičnu evidenciju se unesu ti podaci neće, na primjer, moći priložiti uvjerenje o nekažnjavanju kao jedan od osnovnih uslova pri zapošljavanju u javnim institucijama, kao što je to bio slučaj do sada, jer u domaćoj evidenciji nije bilo podataka o osuđenim osobama pred ovim sudovima. Ovo je bio i jedan od zahtjeva udruženja žrtava na koji su apelovali prethodnih 10 godina. Biće izjednačeni sa svim ostalima koji su presuđeni za bilo koje krivično djelo i to je ono što na čemu smo insistirali. Nakon što haška evidencija stigne u Bosnu i Hercegovinu, Ministarstvo pravde se obavezalo da u roku od 2 sedmice evidenciju dostavi ministarstvima unutrašnjih poslova oba bosansko-hercegovačka entiteta te policiji Brčko distrikta. Haški tribunal je u 30 godina postojanja za zločine optužio više od 160 osoba, osudio 91, a 59 ih je odslužilo kazne. Većina osuđenih puštena je na slobodu nakon što su odslužili 2/3 izrečene kazne.